Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Jelena Stanković, a ovo su vijesti dana. Još 6 osoba preminulo od posljedica koronavirusa, 127 novoinficiranih. Od danas na snazi nove epidemiološke mjere. Građane najviše obradovalo otvaranje tržnih centara. Mi smo se okupili, jedva čekamo da uđemo u Deltu. Do izmjena zakona o državnom tužilaštvu trebalo doći na sveobuhvatan i inkluzivan način, kaže Zenovojem predsjednik upravnog odbora CEMIA Zlatko Vujović. Zabrinjava izjava da se crnogorske vlasti ne moraju u potpunosti saglasiti sa preporukama Venecijanske komisije. 30% je upravo ono oko čega se vjerovatno ne slaže Venecijanska komisija, Europska unija i naši zapadni partneri sa stavom vlade. Istorijski pad obveznica koji je uslijedio nakon molbe crnogorske vlasti Evropskoj uniji zbog kineskog zajma za autoput nije dramatičan, smatra ekonomski analitičar Predrag Drecun. Već vidimo da se pomalo oporavljaju. Američki predsjednik Joseph Biden oružano nasilje u SAD-u nazvao nacionalnom sramotom. Ovo mora da se završi. Žrtve seksualnog nasilja prolaze kroz bolna traumatična iskustva i može proći decenija dok progovore. Iako postoje brojne prepreke i nedostaci u sistemu, poruka je jasna. Žene treba potpuno da budu otvorene, da uopšte nije nikakav grijeh prijaviti nekog ko te opsuje na ulici, a ne ko ti napravi nešto zbog čega ćeš čitav život razmišljati o tom danu. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. ...231. Ustanička epizoda. Naš analitičar od Branimo reke Stare planine Aleksandar Jovanović Ćuta. Naš gost iz Banjalučke buke povodom spota Hate Sloveniji Aleksandar Trifunović svira Stuttgart online. Zaštitimo prirodu i Srbiju i reke i vazduh i sve. Sve. 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Svake subote u 21 na Novoj M. Još 6 osoba preminulo je od posljedica koronavirusa, dok je 127 novoinficiranih. Trenutno aktivnih slučajeva zaraze je 3346, dok je od početka epidemije preminulo 1427 osoba. U Kliničkom centru Crne Gore trenutno se nalaze 132 pacijenta sa COVID-19 infekcijom, 64 su životno ugrožena. Od danas su na snazi nove epidemiološke mjere u Crnoj Gori. Policijski čas je od ponoći, a produžen je rad prodavnicama kao i ugostiteljskim objektima. Ugostitelji se nadaju boljem poslovanju, građane najviše obradovalo otvaranje tržnih centara. Produžen rad ugostiteljskim objektima na teritoriji cijele zemlje do 23 sata kao i novo pravilo po kojem za stolom mogu sjediti 4 osobe obradovalo je ugostitelje. Krsto Petrić iz nevladine organizacije Ugostitelji Crne Gore smatra da će ublažene mjere u mnogome uticati na popravljanje cjelokupne slike u njihovom poslovanju. Negdje se stiče utisak da se polako vraćamo u nekom normalnom životu, normalnom funkcionisanju, da će se vratiti neki normalni poslovni ambijent koji je bio prije pojave pandemije. Petrić kaže da je već prvog dana nakon ublažavanja epidemioloških mjera primjetna euforija među građanima, no ipak apeluje na strogo pridržavanje svih preporuka Instituta za javno zdravlje. Da bi se čuvali prije svega zdravlje građana i da ne bismo dovodili u opasnost buduće eventualno ukoliko se pokvari, odnosno naruši epidemiološka slika situacija, da ne bi došlo do novog zatvaranja, odnosno novih restrikcija po pitanju rada. Veoma je, naglašava, važna imunizacija ugostitelja i njihovih zaposlenih kako za zdravlje crnogorskih državljana, a ujedno bi se poslala poruka da je naša zemlja bezbjedna destinacija za turiste. Ukoliko bi se značajan broj ljudi odazvao pozivu na vakcinaciju, negdje bismo i potencijalnim gostima iz svijeta i regiona poslali sliku da smo sigurna destinacija, da mogu bez bojazni posjetiti Crnu Goru, provesti odmor i tako dalje. Ublažavanje epidemioloških mjera obradovalo je građane Podgorice koji poručuju svojim sugrađanima da se ne opuštaju kako se ne bi vratili na ponovna ograničenja. Ko malo da prodišemo, kao da se osjećamo malo slobodnijima, ali opet to sa sobom nosi neki rizik, sad to zavisi od nas, najvjerojatnije od nas, koliko ćemo se mi toga pridržavati.
A šta vas je najviše obradovalo? Koja mjera? Pa možda malo više rad ovih objekata, malo prodajnih, ovih uslužnih djelatnosti. Obradovalo me, mada još uvijek što se tiče vikenda i između gradova, mislim da bi to trebalo popuštiti. Najviše mi obradovalo to da razumijete, možemo da se izađe, ne da se popije kafu. Koja ublažena mjera vas je najviše obradovala? Pa dobro, mene kafane, a moju ženu shopping centar. Novim mjerama dozvoljeni rad i shopping centrima u kojima je danas primjetan velik broj građana. Ljudi su prosto poželjeli da se malo i druže, da izađu, da pogledaju. Naročito za vas žene je to neka duhovna hrana da obilaze butike i radnje i da vide šta se nudi. Tako da je to i za očekivati. Naravno da jeste. Evo, svi smo se okupili i jedva čekamo da uđemo u Deltu. Dosta je stvarno bilo i korone i svega i nedostajalo nam je svima, mislim da malo izađemo i sad drago mi je što su pomjerili policijski čas jer bukvalno smo bili zatvoreni, što se kaže, ko kokoške. Nove mjere na snazi su od danas i važiće do petka 23. aprila. Od nas zavisi kakve će biti naredne, zato nosimo masku i držimo distancu. Do izmjena zakona o državnom tužilaštvu trebalo je da dođe na sveobuhvatan i inkluzivan način i u redovnoj proceduri kroz javnu raspravu, kaže za NOVOM predsjednik upravnog odbora u CEMI-u Zlatko Vujović. Nesmotreni potezi vlade i donošenje odluka koje nije su u skladu sa vrijednostima Evropske unije moglo bi, navodi Vujović, da zaustavi proces integracija Crne Gore u Evropsku uniju. Izmjene zakona o državnom tužilaštvu prati niz nepravilnosti, kaže za NOVOM predsjednik upravnog odbora CEMI-a Zlatko Vujović. Ono što posebno zabrinjava, navodi Vujović, jeste izjava potpredsjednika vlade Dritana Abazovića da se crnogorske vlasti ne moraju u potpunosti saglasiti sa preporukama Venecijanske komisije, već da može biti odstupanja do 10%. Znate kako, tih 10% je upravo ono oko čega se vjerovatno ne slaže Venecijanska komisija, Evropska unija i naši zapadni partneri sa stavima vlade. Čini mi se da vlada nije odustala od konačne namjere da na neki način potpuno ukloni one koji se nalaze na čelu specijalnog tužilaštva i da ih zamijeni svoje sebi lojalnim ljudima. Nesmotreni potezi vlade i donošenje odluka koje nije su u skladu sa vrijednostima Evropske unije mogli bi, navodi Vujović, da zaustave proces integracija Crne Gore u Evropsku uniju. Ne bih volio da nas dovede u situaciju da pregovori budu praktično zaustavljeni. Oni su već sad faktički zaustavljeni. Znači, mi nije aktivirana klauzula balansa, ali u ovom periodu nakon izbora ništa se nije desilo. Ti pregovori se ne odvijaju, gotovo nema nikakvih pomaka. Naše pregovaračke grupe su pasivne, znači nema nikakvih rezultata. Vujović osvrnuo i na proteste koji su se održavali u sedmicama za nama. Stava je da održavanje protesta nije dobro imajući u vidu trenutnu epidemiološku situaciju. Svaki protest nanosi štetu, ali s druge strane moramo biti svjesni da ne može biti ni ograničavanje ljudskih prava, ne može biti ograničavanje prava na okupljanje, posebno ukoliko ta prava se primjenjuju na taj način samo prema određenim grupama. I to je nešto što čini mi se da se na neki način dešava i sada, a dešava se na taj način što se nesrazmjerno veći broj privodi, kao što ste primijetili u svom pitanju, nego što je to bio slučaj. Prije su se samo organizatori, recimo neke, i to selektovanog broja slučajeva privodili, a sad imate svi učesnici, što je na neki način demonstracija sile. A demonstracija sile pokazuje se i kroz imperialističke ideje. Posljednja od njih primjetna je u non-paperu koji je navodno premijer Slovenije Janez Janša uputio odabranim adresantima u Evropskoj uniji, a kojim je predložio rješavanje spora na Balkanu mijenjanjem granica. Vujović poručuje da su ideje o prekrajanju granica opasne. To je veoma opasno, posebno što daje vjetar u krila nekim pojedincima i dalje veoma utjecaj na Balkanu, kao što je to predsjednik Vučić, gospodin Dodik, koji imaju jasne ambicije da prekrajaju granice na Zapadnom Balkanu. To je nešto veoma opasno. Međutim, treba isto tako shvatiti da je na međunarodnoj sceni riječ o jednom političkom marginalcu. Predsjednik upravnog odbora CEMI-a zaključuje da će i efekat ovakvih ideja od strane čelnika Evropske unije biti limitiran unutar institucija.
A non-paper bio je i tema regionalne online konferencije koju organizovala Liberalna jugoistočna evropska mreža. Poruka učesnika je jasna. Granice na Zapadnom Balkanu ne bi trebalo prekrajati. Zamjeraju i to što je izostala reakcija, kako kažu, mnogih institucija i ministara, poput crnogorskog. Zemlje regiona i dalje se bave neslužbenim dokumentom koji su objavili slovenački mediji o prekrajanju granica na Zapadnom Balkanu. Sa druge strane, državni vrh Slovenije odbacuje postojanje takvog dokumenta. Bivša ministarka spoljnih poslova Hrvatske Vesna Pusić sa regionalne online konferencije o non-paperu poručuje da su na Zapadnom Balkanu u ovom trenutku stabilne jedino granice. Rekla bih da bi bilo izuzetno važno da oni ponove i potvrde evropsku budućnost svih zemalja Zapadnog Balkana u postojećim granicama. Još uvijek se ne zna koje nakon 3 mjeseca sporni dokument učinio dostupnim javnosti, ističe Pusić, te dode da slovenački zvaničnici samo za sada negiraju postojanje non-papera. Ne znamo koga je napisao, ne znamo koga je poslao, ali postoji. Pojavljuje se na političkoj sceni i veoma je opasna stvar. Slovenački portal Necenzurisano objavio kontroverzan dokument non-paper u kojem se govori o prekrajanju granice Srbije i Kosova, te se predviđa mogućnost odcepljenja Republike Srpske, pripajanje dijelova Crne Gore i Sjeverne Makedonije s albanskom većinom Albaniji, te priključenje dijela Bosne i Hercegovine, Zapadne Hercegovine, Hrvatskoj. Moderator konferencije, predsjednik Južnoistočne evropske mreže Roman Jakić, ističe da se još niko nije zvanično obratio povodom ovog diplomatskog skandala, niti da je predsjednik Evropskog savjeta Charles Michel dobio sporni dokument iz Slovenije. But an unofficial diplomatic document. Ali diplomatski dokument zapravo postoji, u njemu se govori o raspadu Bosne i Hercegovine. U velikom dijelu govori o pridruživanju Republike Srpske Republici Srbiji. Izostala je reakcija mnogih institucija, ali i državnih ministara, ističe Emil Kirijas. Neki strani ministri nisu uopšte reagovali, recimo kosovski, crnogorski, bugarski. Ovaj koncept ne treba odbaciti, već mu se treba suprotstaviti i morali bi da preuzmemo kontinuiranu i opreznu akciju kroz sve liberalno-demokratske centre i demokratske snage uopšte. U jeziku evropskih institucija non-paper je neformalni dokument koji se izlaže u zatvorenim pregovorima unutar institucije Evropske unije, posebno savjeta ministara, kako bi se tražio dogovor o nekom spornom, proceduralnom ili političkom pitanju. Podsjećamo, zvaničnici Evropske unije insistiraju na tome da nikakav non-paper ove prirode nije stigao u njene institucije. A nakon što je njemački ministar za Europu Michael Roth reagovao na ideje za prekrajanje granica na teritoriji bivše Jugoslavije, navodeći da je crtanje novih granica opasan put, oglasili su se iz Ministarstva inostranih poslova Njemačke. Pojašnjavaju da se njegova reakcija odnosi na izvještavanje u medijima oko granica. Njemačka vlada odbacuje ideju promjene granica po etničkim linijama na Zapadnom Balkanu. Takve promjene granica bi vrlo vjerovatno povećale nestabilnost u regionu i izazvale nove krize. Navodi se u odgovoru koji je portparol njemačkog ministarstva dostavio Radiju Slobodna Evropa. Nakon političkih i ekonomske teme. Istorijski pad obveznica koji je uslijedio nakon molbe crnogorske vlasti Evropskoj uniji zbog kineskog zajma za autoput nije dramatičan, smatra ekonomski analitičar Predrag Drecun. Vjeruje da će do oporavka obveznica uskoro doći. Drecun kaže i da ako Evropska unija želi Crnu Goru, onda će se naći i rješenje. Obveznice Crne Gore koje je emitovala vlada u decembru 2020. godine doživjele su pad od 6,4%, odnosno postale su državne obveznice sa najgorim performansama od početka godine. Na pad obveznica, kako stručnjaci ocjenjuju, uticalo je to što je Crna Gora zatražila pomoć Evropske unije zbog kineskog zajma za autoput. Ekonomski analitičar Predrag Drecun za Novu M kaže da navedeni pad obveznica nije dramatičan. Pa mislim da taj pad nije dramatičan i da će se obveznice brzo vratiti. Već vidimo da se pomalo oporavljaju, što se kaže narodnim rečnikom. Takve pojave nisu neuobičajene kada dođe sa političkog vrha do određenih najava ili izjava. Imate slučajeva i sa velikim državama gdje premijeri velikih država svojom izjavom utiču na kolebanje i svoje valute i određene karte od vrijednosti vezanih za tu državu. Tako da ne očekujem tu veliki poremećaj. Komentarišući izjavu Evropskog komesara za pregovore o pridruživanju Evropskoj uniji Olivera Verhelija da istražuje opcije da se osigura održivost javnog duga Crne Gore, Drecun ističe da je to ohrabrujuća izjava.
postoji dosta programa koji Evropa može da uradi, a da budem iskren, Evropa zna često i da napravi takozvane prototipove programa i da to upodobi trenutnoj situaciji. Ona uvijek može da napravi neki izuzetak koliko god ona bila birokratizowana ili uopštena administracija. Zna da bude ponekad, kad je to opšti interes, da popusti, da tako kažem, na svojim paragrafima. Na pitanje šta se može desiti ukoliko Crna Gora ne vrati ratu u periodu dogovorenim ugovorom, Drecun kaže da to nije dobro za imidž, jer bi onda nova zaduženja mogla da budu jako skupa. Dakle, postoji način da se naplati taj povjerilac, a da ne ostanu duboke posljedice. Ali ako je Crna Gora dio Evrope, ako strateški želi da bude dio Evrope, ako Evropa želi Crnu Goru, onda oni moraju naći zajedničko rješenje, jer to više nije problem samo Crne Gore, nego je i problem Evropske unije. Izjava potpredsjednika vlade Dritana Abazovića o otplati kredita za autoput nije na pamet data, ističe Drecun, te dodaje da se očigledno radilo o nekoj izjavi koja je morala da motiviše Evropu da razmišlja o ovom problemu. A potpredsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović zahvalio se za podršku Evropskom komesaru za proširenje Oliveru Varheljiju. Nakon što je Varheljij na Twitteru napisao da istražuju opcije da se osigura održivost javnog duga Crne Gore i eliminišu rizici iz prošlih aranžmana. Ovo je najbolji odgovor kritičarima, uspjeće Crna Gora, naveo je Abazović. Dva eksponenta ekspertske vlasti, ministar pravde Vladimir Leposavić i ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić, u slučaju da se utvrdi dvojno državljanstvo, hitno se moraju smijeniti, jer po zakonu to više ne mogu biti, poručuje poslanica SDP-a Draginja Vuksanović-Stanković. Nadamo se da će ministar Sergej Sekulović biti na strani zakona za koji se deklaratorno zalaže, napisala je Vuksanović-Stanković na Twitteru. A Opštinska izborna komisija utvrdila je redoslijed na zbirnoj izbornoj listi za lokalne izbore koji će biti održani 9. maja. Glasački listići će izgledati ovako. Novska lista, naš grad, naš brod, nosilac dr. Savo Marić. Koalicija DPS, SD, Evropski tim za Herceg Novi, nosilac dr. Predrag Dabović. Koalicija Prava Crna Gora i Glas za naš novi, pravi novi slobode u našim rukama, nosilac Milan Zarić. Koalicija za budućnost Herceg Novog i Boke koju čine DF, SNP i Radnička partija, nosilac Ivan Otović. Koalicija Stevan Katić, ni lijevo ni desno, pravac Novi, koju čine Demokrate, Grupa građana Narod pobjeđuje, Demos i Stranka penzionera, invalide i restitucije. Koalicija dr. Dritan Abazović, crno na bijelo, može Bokeški, koju čine URA, Bokeški forum i Bokobran, nosilac dr. Draško Rašković. U Srbiji su posljednja 24 sata preminule još 34 osobe od posljedica koronavirusa, pa je ukupan broj žrtava povećan na 5954. Registrovana su 2583 nova slučaja zaraze. Ekipa N1 posjetila je COVID centar u Novom Sadu i provjerila kako funkcioniše i kako izgleda kompletan pregled pacijenta kod kojeg se sumnja na infekciju koronavirusom. U čekaonici Novosadskog COVID centra jedni do drugih, mladi i stari, svi čekaju da ih prozovu. Sanja, Petrović, hajde dođi, molim te. Pregled počinje merenjem temperature i pulsa. Potom se radi brzi antigenski test. Negativan je brzi antigenski, pa ćemo raditi PCR. Kada je kao u ovom slučaju brzi test negativan, radi se PCR test. Bris se uzima i iz grla i iz nosa. Potom slijedi lekarski pregled. Pre nego što vas pregledam, moram da vam postavim nekoliko pitanja. Da li ste vakcinisani protiv koronavirusa? Ne. Da li znate da li ste bili u bliskom kontaktu sa nekim ko ima koronavirus? Posle lekarske ambulante sljedeća stanica je laboratorija gdje se vadi krv. Na rezultate se čeka oko 15 minuta, posle čega ih analizira lekar. Po potrebi radi se i rengen pluća. Koliko u proseku traje ceo pregled?
cijel pregled u slučaju stanovi, znači koliko je pacijenata trenutno u čekaonici, ali koliko pacijenata čeka, ako je tu sad, ako nije gužva, sam pregled bude završen za 45 minuta. Znači tu podrazumijeva i laboratoriju, pregled kod lekara, testiranje, to kad je u pitanju prvi pregled. E sad, ako je veća gužva, ako je u tom trenutku došlo veliki broj pacijenata, čeka se nekada i do 2 sata. Čeka se i danju i noću, ne samo na testiranje i preglede, nego i na terapiju. Pacijentima sa težom kliničkom slikom na raspolaganju su kiseonička terapija i infuzija. Što se tiče lekara opšte medicine, znači njime traju smene po 12 sati. Znači radi se 12 dan, pa se odmara dan, pa se radi 12 sati noći, nakon čega imamo 2 dana slobodno. I to je tako, sad već traje dug period. To sad već traje duže od godinu dana. Jeste umorni? Tako je. Pa jesmo, umorni smo, ali radimo ono što volimo, tako da pomažemo ljudima, tako da mislim da je to onako nešto jako lepo u životu. COVID centar na Novom naselju otvoren je 24 sata dnevno. Dakle, ovde medicinske ekipe dežuraju i danju i noću. I to nije jedino po čemu je jedinstven u zemlji. COVID pacijentima ovde su na raspolaganju i internistička, pulmološka, zubarska, ginekološka i pedijatrijska ambulanta. Precizna evidencija kaže da je od početka pandemije kroz ginekološku ambulantu COVID centra Novo naselje prošlo 545 trudnica. Ksenija Pavkov, N1, Novi Sad. U Bosni i Hercegovini aktivno 35.596 slučajeva zaraze virusom korona. Od početka epidemije ta država bilježi gotovo 8.000 žrtava. Posljedice pandemije koronavirusa odavno su vidljive. Mnogi su ostali bez posla, a neizvjesnost raste iz dana u dan. Istovremeno rastu i cijene. Detaljnije o ovoj temi u prilogu kolega sa N1 iz Zagreba. Najdrastičnija razlika je u cijeni higijenskih proizvoda. Dezodoransi u spreju i stiku koji su u Njemačkoj euro ili euro i pol, kod nas su u jednom marketu 6,70, u drugom 6 maraka i 60 feninga. U nekim marketima moguće ih je pronaći po nešto nižim akcijskim cijenama. Pasta za zube koja je u Freiburgu euro i 30, kod nas je 5 maraka i 30 feninga, odnosno 5,20 konvertibilnih maraka. Gelovi za tuširanje koji su u Freiburgu euro i 80, kod nas su oko 5 konvertibilnih maraka. Da uzmemo primjer prehrane u Bosni i Hercegovini i bilo koja evropska zemlja, na primjer Holandija. A kada se napuni budžet jedne i druge zemlje, znači Holanđani gledaju da od tog budžeta što više subvencioniraju, što više novca dadnu svojim poljoprivrednicima kroz razne pomoći, kroz donacije, kroz garantovani otkup, to je jedno. Sa druge strane otvaraju javne nabavke koje su za proizvođače, za poljoprivrednike i za proizvođače prehrane, da kroz te javne nabavke što veća sredstva oni uspiju da dobiju. Jedno ministarstvo u Holandiji, kaže Ćimović, ima 3 auta, uposlenici dolaze na biciklu, ministar ima platu koja je u iznosu od 3 prosječne. U Bosni i Hercegovini, slikovito govoreći, bogati uzimaju od siromašnih. Kupuju se auti, kupuju se slike, kupuje se namještaj. Prosječan ministar ima, znači, prosječnu minimalnu platu, minimalno 13 takvih plata, plus 15 naknada koje uopšte ne prikazuju, narod to ne zna. Znači, umjesto te auta kao u Holandiji imaju 30 auta u ministarstvu, a javne nabavke služe da bi se na njima ukralo, a ne da bi se dalo poljoprivrednicima i proizvođačima prehrane. Kese nakon kupovine u Bosni i Hercegovini jednima su manje teške jer ih uz obezbjeđenje sve do službenog automobila voze u kolicima, drugima jer nemaju novca da u njih stave bog zna šta. Građanima Bosne i Hercegovine, posebno penzionerima, od svake kese teže je razmišljanje o tome koliko im je nakon kupovine ostalo novca u skoro nikad dovoljno teškom novčaniku. Cijena života u Bosni i Hercegovini je visoka. I ova rečenica je za većinu istinita ne samo kada je metafora, nego i kada je potpuno lišena svake stilske figure. Građani sa stilom znaju da se našale na račun stvarnosti u kojoj žive, ali i da bez okolišanja izraze nezadovoljstvo i razočaranost. Ovdje kad zažmiriš se podignu cijene. Šta je Njemačka, evropska zemlja, šta smo mi? A mi imamo i svoje proizvode koji smo jako puno povećali. Što nije potrebno, mi to proizvodimo. Ima dosta faktora koji utiču na to. Možda transport ili plaćanje stanarine i tako dalje. Ali nema logike da je kod nas tako skupo. Kod nas mnogo šta nema logike. Valjda oni ne znaju da zarade, a naši znaju.
U Njemačkoj ne znaju da zarade? Ne znaju. Vidite, čim su kod nas više, a kod njih niže. Kad ne znaju, naučit će. Meni je ovo sve užas, ja sam penzionerka. I divim se ljudima, relativno imam dobru penziju, divim se ljudima koji žive penzioneri sa 350 maraka. Ili ne znam koja je minimalna penzija. Razočarana sam. Najniža penzija iznosi 382 marke, a prosječna neto plata u Bosni i Hercegovini je 969 konvertibilnih maraka. Bruto iznos je 1493 marke. Prosječna bruto plata u Njemačkoj je 3975 evra. Treba napomenuti da smo cijene u Bosni i Hercegovini poredili sa cijenama u Freiburgu, turističkom mjestu koje je i skuplje nego neki drugi gradovi u Njemačkoj. Ima jedna izreka koja kaže: nisam dovoljno bogat da kupujem jeftine stvari. Na neki način vrijedi i za građane Bosne i Hercegovine. Ivana Erić, N1 Sarajevo. Vijesti svijet. Princ Filip sahranjen je u kraljevskoj kripti dvorca Windsoru u krugu porodice. Sa detaljima Milena Đuranović. U dvorcu Windsor održana je sahrana supruga britanske kraljice Elizabete II, princa Filipa. Na sahrani je prisustvovalo 30 ljudi u skladu sa mjerama protiv epidemije koronavirusa u Velikoj Britaniji. Pored kraljice Elizabete II, na sahrani su princ William i princ Harry. Minut ćutanja održan je za princa Filipa na stepenicama dvorca Windsor, dok su nosioci njegovog kovčega pauzirali na stepenicama kapele. A novine širom Velike Britanije odale su poštu princu Filipu. Mnoge naslovne strane vodile su se fotografijom koju je objavila Buckinghamska palata kraljice i Filipa, nasmijani i opuštajući se na ćebadima u travi na Škotskoj visoravni 2003. godine. Divim se nekim njegovim osobinama, bio je, pretpostavljam, ne u centru pažnje, ali sve u svemu jedna stvar koju sam naučio je zapravo njegova briga za životnu sredinu, tako da mislim da je uradio neke dobre stvari. Podsjetimo, princ je umro 9. aprila u 99. godini. Gledamo i ostala dešavanja na svjetskoj sceni. Američki predsjednik Joseph Biden suočen je u petak sa rastućim pritiskom da zaustavi oružano nasilje nakon serije masovnih pucnjava u Sjedinjenim Državama, ali se isto tako suočava sa teškom bitkom za značajnu promjenu zakona o dopuštenom oružju u zemlji. Ovo mora da se završi. To je nacionalna sramota. To je nacionalna sramota što se dešava. Biden je kazao da bi Kongres trebao zabraniti oružje za napad u vojnom stilu i uticajne časopise o naoružanju. On je autor slične zabrane donesene u Američkom senatu, koja je istekla 2004. godine. Tijela 41 migranta, od kojih je jedno dijete, koji su pokušali da dođu do Europe sa obale Tunisa, pronađena su u Sredozemnom moru nakon što je njihov brod potonuo. Saopštile su Ujedinjene nacije novi bilans žrtava. Nakon vijesti svijeta vraćamo se domaćim temama. Žrtve seksualnog nasilja prolaze kroz bolna traumatična iskustva i može proći decenija da potisnu traumu i istupe onda kada su spremne, kaže Jovana Mirković iz Sigurne ženske kuće. Kao razlog za ćutanje, Maja Rajčević iz Centra za ženska prava vidi kaznenu politiku koja, kaže, treba da bude stroža, kao i nedostatak psihosocijalne podrške u procesu oporavka žrtve. Da nikada nije kasno istupiti i da su rokovi dugi za pokretanje krivičnog postupka, navodi i advokat Zdravko Beković. Svaki vid komunikacije u kojoj se ja osjetim nelagodno, neprijatno, napadnuto, predrasude, strahovi, traume, nedostatak samopoštovanja, targetovanje sredine, samo su neki od razloga zbog kojih žrtva seksualnog nasilja potiskuje traumu i odgovara ćutanjem. Ja vam mogu pomenuti slučaj koji smo imali nedavno. To je jedne starije gospođe koja se odlučila da okrene naš broj telefona nakon 60 godina. Doživjela je silovanje od strane užeg člana porodice i tek pošto je on umro, ona je smogla snage i, kako ona to kaže, željela da podijeli sa nekim da ne umre, a da nekome ne kaže tu tajnu. A tajne nosi tišinu i preispitivanje. Uvijek postoji ona podsvjesna misao: zašto baš ja, da li sam ja to nečim izazvala, da li sam ja nečim ohrabrila
silovatelja i tako dalje. Iako, naravno, to nema veze sa realnošću, jer onaj ko siluje u stvari to radi iz nekih potpuno drugih pobuda, ne zbog seksualne privlačnosti, nego zbog osjećaja moći i kontrole. I to je u stvari jedna od ključnih stvari koja možda nije dovoljno poznata. Ono što je poznato da se mali broj žena odvaži da prijavi silovatelja. Podaci iz Višeg suda govore da je u protekle 4 godine 10 predmeta pravosnažno okončano osuđujućom presudom. Najveća izrečena kazna bila je 9 godina i 6 mjeseci, a najmanja godinu. A koliko su rokovi zastarjelosti kada je riječ o prijavama? Zavisno od vrste krivičnog djela, odnosno da li je obični ili kvalifikovani oblik, ali se radi o 20 i više godina zastarjelosti za ta krivična djela, tako da su rokovi relativno dugi u tom dijelu, a obično ne postoje smetnje za pokretanje krivičnog postupka. Nedostatak psihosocijalne pomoći, kaznena politika i zakonski propisi ne djeluju preventivno, smatraju naše sagovornice. Imamo nedavni slučaj, dakle, svi smo svjedoci, dakle, da se javnost pobunila i to je dobro zbog slučaja seksualnog nasilja nad djevojčicom, ali vi imate osobu koja je prije toga već osuđivana za vrlo sličan zločin, za protivpravno lišavanje slobode maloljetne djevojke, izvukao se sa kaznom od nekih 4 mjeseca zatvora, a poslije toga je zaposlen u državnoj ustanovi. Evo sada vama da se desi, a može se desiti svakome, ja ne bih znala kod koga bih vas uputila na psihoterapiju, sve da vi imate novca da plaćate to privatno, a znamo da mnoge žene nisu u toj situaciji. Iako postoje brojne prepreke i nedostaci u sistemu, poruka je jasna. Osvjetlimo mrak seksualnog nasilja. Žene treba potpuno da budu otvorene, da uopšte nije nikakav grijeh prijaviti nekog ko te opsuje na ulici, a neko ti napravi nešto zbog čega ćeš čitav život razmišljati o tom danu. Vijesti koje se tiču glavnog grada. U Podgorici se trenutno realizuje više kapitalnih investicija, izgradnja sistema za prečišćavanje otpadnih voda te gradnja jugozapadne obilaznice. Samo su neki koji će doprinijeti dinamičnijem razvoju grada, uvjeravaju u vladajućoj koaliciji. Dok iz DPS-a poručuju da Podgorica doživljava najdinamičniji razvoj u istoriji, opozicija nije zadovoljna urađenim. Od početka mandata gradske uprave u glavnom gradu realizuju se investicije vrijedne više od 200 miliona eura. To tvrde u vladajućoj gradskoj većini, pa poručuju da se svi projekti realizuju planiranom dinamikom. Primarno mjesto pripada najvećoj investiciji u istoriji glavnog grada, to je sistem za prečišćavanje otpadnih voda. Dakle, govorimo o investiciji koja je vrijedna preko 50 miliona eura. Upravo realizacija tog projekta je upitna, kažu u URI. Ono što jesu glavni projekti za glavni grad jesu svakako postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, što je vrlo upitno da li će se završiti, jer kao što znate imamo jednu pobunu građana u mjestu Botun gdje treba da na kraju bude to postrojenje za prečišćavanje voda, tako da nisam sigurna da se u mandatu može taj problem završiti. Aleksandar Božović, odbornik demokrata u glavnom gradu, poručuje da je nerealno očekivati da investicioni plan bude realizovan. Spisak nezavršenih projekata je dug. Ključni infrastrukturni objekti koji su baš kapitalne investicije kao što su nacionalni stadion, akvapark, šetalište od sastavaka Morače i Zete do Skalina, kao i sa Vrela Ribničkih uz Ribnicu do sastavaka Morače i Ribnice, ništa toga nije odrađeno. No, bilo je i dobrih stvari, poručuje Božović i navodi projekat rekonstrukcije stadiona malih sportova, izgradnju parkova, dječjih igrališta, no zamjera dugogodišnjoj vlasti u glavnom gradu to što su, kako kaže, uništili duvanski kombinat. Duvanski biznis trenutno u svijetu raste i to i tekako, to je trend u posljednjih 25-30 godina. Međutim, naši stručnjaci iz Demokratske partije socijalista su uspjeli, i to vrlo stručno, da ugase jednu takvu fabriku kao što su ugasili i sve ostalo što je valjalo i što je radilo na teritoriji Crne Gore i Podgorice. S druge strane, iz DPS-a uvjeravaju da Podgorica doživljava najdinamičniji razvoj u istoriji. Izgradnja vrtića, škola, domova, zdravlja, ali i doma za stare samo su neki od projekata koji obilježavaju dosadašnji rad gradske uprave. Poseban akcenat stavljaju i na izgradnju bulevara. Koji bih izdvojio svakako realizovani Donjogorički i možda centralnu investiciju kada je u pitanju saobraćajna infrastruktura, to je projekat jugozapadne zaobilaznice sa projektom novog mosta koji ćemo dobiti. Vrijednost investicije je oko 15 miliona eura i ona je u završnoj fazi realizacije. Očekujemo da će biti realizovana vjerovatno do kraja maja mjeseca, a naravno imamo u toku realizaciju bulevara Veljka Vlahovića na starom aerodromu uz
realizovane investicije starog puta prema Danilogradu, bulevara prema Danilogradu koji je u fazi realizacije završenog Donjogoričkog bulevara, bulevara prema Tuzima, planirane realizacije bulevara Vilija Branta na Zlatici. Sve ovo, kažu u opoziciji, nije dovoljno. Od lokalne uprave očekivali su više. Ono što meni smeta jeste što je to jedno samo šminkanje glavnog grada bez rešavanja onih suštinskih pitanja za glavni grad, kao na primjer što je saobraćaj u glavnom gradu. Vi sami možete da vidite na šta to liči, kakve su gužve i da po tom pitanju zaista ništa nije urađeno. Sve se radi samo kako bi bilo maska, a ne u stvari ono što je kritično važno za građane Podgorice i Crne Gore. Plan lokalne uprave je da u ovom mandatu u razvoj glavnog grada bude investirano 200 miliona eura, što bi trebalo da obezbijedi veći kvalitet života građana. Vijesti sporta pripremila je koleginica Jovana Mićović. Jovana, pred nama je crnogorski derbi u ABA ligi. Tako, Jelena, derbi velikog uloga. Cilj i jasnu računicu imaju oba tima. Mornar i Budućnost igraće se jutra u Topolici za ostalu utakmicu 23. kola ABA lige. U mislima je samo pobjeda koja domaćina ostavlja u trci za play-off, a gostima garantuje prvo mjesto i idealnu poziciju tokom doigravanja. Trener Mornara Mihajlo Pavićević dobro je konstatovao rekavši da je okršaj Mornara i Budućnosti najveći derbi crnogorskog sporta, ali bit će to derbi od izuzetne važnosti i uloga. Barani su u negativnoj seriji od 3 poraza, ali i dalje u igri za play-off. Mornaru, koji neće imati pomoć Whiteheada, treba pobjeda kako protiv Budućnosti, tako i u narednom kolu protiv Igokeje. To je Pavićevićevim košarkašima jedini put do play-offa. Ulog je, kao što sam rekao, veliki za nas i za Budućnost. Nadam se jednoj uzbudljivoj utakmici. Pa, ko bude bolji, neka mu je sa srećom. Budućnost je u daleko boljoj formi. Plavi su izliječili rane od Evrokupa ubjedljivim trijumfima nad Megom, Cedevitom, Krkom i Igokeom. Trijumf u Topolici garantuje prvo mjesto pred play-off. Mornar ima jedan najbolji sastav u ligi, ekipa su koja svakog može pobediti, tako nas očekuje jako teška utakmica. Međutim, ostajem još jedan korak do prvog mesta na kraju regularnog dela sezone i daćemo sve od sebe da taj korak i napravimo. Duel u Baru igra se sutra od 17 sati. Pobjednički debi Bojane Popović na klupi ženske rukometne reprezentacije Crne Gore. Lavice su u prvom meču baraža za odlazak na svjetsko prvenstvo pobjedile Bjelorusiju 29-23. Nije to bilo idealno izdanje, slabo prvo poluvrijeme, ali u nastavku je Crna Gora stekla solidnu zalihu pred revanš koji se igra utorak u Minsku. U toku su dva meča 30. kola Telekom prve crnogorske fudbalske lige. U Danilovgradu igraju Iskra i Sutjeska, a pod Goricom Budućnosti Podgorica. Ranije su završena 3 duela, Jezero Dečić 1-0, Rudar Zeta 0-1, Petrovac Titograd 0-0. Budućnost je u prošlom kolu obezbijedila 5. šampionsku titulu. Danka Kovinić juri novo finale turnira u Charlestonu. U nastavku gledamo i ostale vijesti sa međunarodne sportske scene. Najbolja crnogorska teniserka nastavlja sa odličnim partijama u Južnoj Karolini. Danka Kovinić je u četvrtfinalu Musk-Health Opena u Charlestonu pobjedila Shelby Rogers 7-5, 6-1. Podsjetimo da je Danka prošle nedelje igrala finale u istom gradu i to tokom turnira jače kategorije. Sada će joj rivalka u polufinalu biti Ons Jabeur, Tunižanka koja je postavljena za prvu nositeljku, nad kojom je Kovinić ostvarila veliku pobjedu prije 7 dana, također u polufinalu. Sjutra će na Balkanu biti kišovito. Najtopliji glavni grad bit će Atina sa temperaturom do 19 stepeni. U našoj zemlji ujutru ili prije podne mjestimično slabe padavine, tokom dana sunčani periodi. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 3 do 18 stepeni. Visina snijega na Žabljaku iznosi 64 cm.
U glavnom gradu prije podne kiša, tokom dana sunčani intervali. Vjetar slab do umjeren južni. Jutarnja temperatura oko 8, najviša dnevna do 15 stepeni. Za kraj podsjećanje na vijesti dana. Još 6 osoba preminulo od posljedica koronavirusa, 127 novoinficiranih. Od danas na snazi nove epidemiološke mjere. Građane najviše obradovalo otvaranje tržnih centara. Mi smo se okupili i jedva čekamo da uđemo u Deltu. Do izmjena zakona o državnom tužilaštvu trebalo doći na sveobuhvatan i inkluzivan način, kaže Zenovojem predsjednik upravnog odbora CEMIA Zlatko Vujović. Zabrinjava izjava da se crnogorske vlasti ne moraju u potpunosti saglasiti sa preporukama Venecijanske komisije. 30% je upravo ono oko čega se vjerovatno ne slaže Venecijanska komisija, Europska unija i naši zapadni partneri sa stavljanjem vlade. Istorijski pad obveznica koji je uslijedio nakon molbe crnogorske vlasti Evropskoj uniji zbog kineskog zajma za autoput nije dramatičan, smatra ekonomski analitičar Predrag Drecun. Već vidimo da se pomalo oporavljaju. Američki predsjednik Joseph Biden oružano nasilje u SAD-u nazvao nacionalnom sramotom. Ovo mora da se završi. Žrtve seksualnog nasilja prolaze kroz bolna traumatična iskustva i može proći decenija dok progovore. Iako postoje brojne prepreke i nedostaci u sistemu, poruka je jasna. Žene treba potpuno da budu otvorene, da uopšte nije nikakav grijeh prijaviti nekog ko te opsuje na ulici, a neko ti napravi nešto zbog čega ćeš čitav život razmišljati o tom danu. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Pratili ste centralni dnevnik. U 21 sat možete pogledati 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Hvala vam na pažnju.